kako bi se približili pacijentima i na neki način unutrašnji prostor u kome oni dolaze učinili lepšim i funkcionalnim, renovirana je gradska apoteka u Prokuplju. Novine je što će građani koji dolaze da preuzmu terapiju u gradskoj apoteci imati mogućnost da se informišu o pojedinim lekovima, jer je u sklopu apoteke odvojeni prostor za savjetovanje, gde mogu besplatno da se posavjetuju u vezi svog zdravlja. Apoteka sređena, ljudi su na nivou. Jako je lepo, jako je lepo i sređeno. Malo pre sam ušao, odlično, super, sviđa mi se. Iznenadio kad se vidio sam da je mnogo lepše nego što je bilo. Direktor apoteka Prokuplje Zlatan Miljković istakao je da se u prethodnom periodu mnogo uradilo na otvaranju novih i rekonstrukciji postojećih objekata, kao i da je posljednjih godina farmaceutska zaštita svih građana Topličkog okruga koji pokriva ova ustanova podignuta na viši nivo. Jedan od oblika približavanja i unapređenja kvaliteta usluga je upravo i renoviranje enterijera gradske apoteke u Prokuplju. Smatramo da ovim renoviranjem smo napravili jedan prigodan ambijent za pacijente i za zaposlene. Ovaj objekat je samo jedan u nizu koji je dobio potpuno drugačiji i novi sjaj. Menadžment apoteka Prokuplje podsjeća da je ranije otvorena nova apoteka u Žitoreći, izgrađen potpuno novi objekat apoteke u krugu Prokupačke bolnice, otvorena apoteka u Sokaćevom bulevaru u Prokuplju, rekonstruisana apoteka u krugu Doma zdravlja u ovom gradu. Nedavno je urađena i kompletna adaptacija prostora gradske apoteke u Kuršumliji, a u toku su radovi na izgradnji nove zgrade apoteke u blizini Doma zdravlja u Blacu. Iz ove ustanove naglašavaju da se posebna pažnja obraća i na seoske sredine i da apotekarske usluge uglavnom prate rad lekara u zdravstvenim ambulantama na terenu.